Juče u Fitirskom domu u organizaciji regionalne privredne komore održan poslovni forum Srbije-Bugarska. Na tom forumu učestvovao je državni vrh Bugarske, državni vrh Republike Srbije i privredne delegacije Republike Srbije i Republike Bugarske. Bila mi je velika čast i zadovoljstvo da predstavljam grad Pirot na ovom forumu. Održao sam prezentaciju kao jedan od tri grada, znači što se tiče srpske strane, prezentaciju su je imao grad Niš, grad Pirot i opština Dimitrovgrad. Ja sam u svojoj prezentaciji izneo sve prednosti našeg grada za potencijalne investitore iz Bugarske, obrazložio pogodnosti koje daje slobodna zona sa kojim se Pirot kao grad ponosi i sve pogodnosti koje mi kao grad, i što se tiče slobodne zone, i što se tiče infrastrukture za buduće investitore, možemo da pružimo tim investitorima. Prezentacija je bila veoma zapažena, nakon prezentacije imali smo određene kontakte sa bugarskim privrednicima, dogovorili neke sastanke koje će se realizovati u budućem periodu i ja se nadam da će ovaj forum imati itekako efekta na privredu u Pirotu.